Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. U vladi Srbije je danas predstavljen Lex Specialis, zakon za gradnju jeftinih stanova za pripadnike bezbednosnih snaga, koji će biti usvojen za oko mesec dana. A potpredsednica vlade i ministarka građevine Zorana Mihajlović je rekla da je utvrđena maksimalna cena od 500 evra po kvadratu u Beogradu i 450 evra u ostalim gradovima. Krajem marta možemo sigurno početi izgradnju nekoliko gradova, a jedan od njih je Vranje, moguće i Beograd, rekla je Mihajlović novinarima nakon sastanka vladine komisije za realizaciju tog projekta i dodala da će u 2018. godini biti izgrađeno ukupno oko 7.500 stanova ili pola miliona kvadrata. Dodala je da će gradnja tih 7.500 stanova ukupno koštati oko 220 miliona evra. Takođe, planirano je da u narednim godinama bude izgrađeno ukupno između 20.000 i 25.000 stanova za tu namenu, navela je Mihajlović. Lex Specialis će proglasiti izgradnju jeftinih stanova za zaposlene u vojsci, policiji i službama bezbednosti za projekat od nacionalnog interesa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je u Beču dobio najviše priznanje austrijske privrede, a predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež kaže da je nagrada dodeljena zbog odgovornog posla i teških odluka koje je Vučić doneo po pitanju reformi. Predsednik Privredne komore Austrije Christoph Leit uručio je juče Vučiću veliku počasnu zlatnu medalju. Kako se navodi, nagrada je dodeljena zbog preduzimanja teških i odgovornih poteza fiskalne konsolidacije, unapređenje zakonodavstva, bolja poslovna klima i sve ono što privlači nekoga da investira u Srbiju. Leit je rekao da je Vučić učinio mnogo za svoju zemlju, region, ali i partnerstvo sa Austrijom i Evropom. Predsednik Vučić izrazio je da mu je velika čast što dobije ovo značajno priznanje, koje predstavlja još veću odgovornost u budućnosti. Austrijskim privrednicima je poručio da će Srbija biti lojalan i pouzdan partner Austriji. Centri u većini ruralnih mesta na teritoriji opštine Stara Pazova uređeni su ili se radi na njihovom uređivanju. Nakon Vojke i centri u Surduku, Belegišu i Krnjaševcima, gde su radovi u toku, dobit će sasvim novi izgled. U ovoj godini u opštinskom budžetu izvojen je novac u iznosu 36 miliona dinara i za uređenje centra u Golubincima, a za izradu projektno-tehničke dokumentacije, bez koje je nemoguće krenuti sa izvođenjem radova, obezbeđeno je blizu 2,5 miliona dinara. Pored toga, plan je da se u zavisnosti od stanja na terenu asfaltiraju pojedine ulice u ovom sremskom selu, za šta će se utrošiti 5 miliona dinara. Plan opštinskog rukovodstva je da se u ovoj godini izradi projektno-tehnička dokumentacija koja će omogućiti izgradnju Doma kulture u Golubincima, pa bi se tako preko 4.500 meštana samog sela poznatog po održavanju značajnih kulturno-umetničkih manifestacija, koje prerastaju tradiciju iz godine u godinu, okupljaju sve veći broj posetilaca, dobili svoj hram kulture. Nikola Vuković, član ekipe Zemuna, koja je osvojila titulu svetskog prvaka u basketu 3x3 i košarkaš Dunava i Starih Banovaca, najbolji je sportista opštine Stara Pazova za prošlu godinu. Najbolja ekipa je ženski odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove, koji je prošle godine bio pobednik kupa i vicešampion Srbije. Na svečanosti koju su po 51. put organizovali opština Stara Pazova, Sportski savez i RTV Stara Pazova, nagrađeni su najbolji treneri, pionir, kadet, junior, sportski radnik, sportista sa invaliditetom, u školskom sportu, a posebne nagrade dodeljene su za doprinos razvoju sporta, za ostvarene rezultate, kao i za masovnost u sportu. I ove godine dodeljena je mediju specijal nagrada. Svečanost je održana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije je bila opština Stara Pazova. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u 15. kolu Superlige igraće danas u Subotici protiv Spartaka. U 15. kolu Superlige odbojkašice Jedinstva dočekaće sutra u Staroj Pazovi ekipu Partizana iz Beograda. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Odbojkašica Mladinca iz Novih Banovaca u 14. kolu Prve lige u nedelju će na svom parketu igrati protiv Roda iz Beograda. U 17. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra će se u Staroj Pazovi sastati s vodećim timom na tabeli Dinamikom iz Beograda. Dunav za sebe ima dve uzastopne pobede i sa 24 boda se nalazi na 8. mestu. Utakmica će se igrati u Hali Park u Staroj Pazovi i počeće u 20 časova. Sutra nas očekuje hladnije vreme.
Jutarnja 5, maksimalna dnevna 8 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo ovo izdanje vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Svako dobro!